Odbojkaški klub Bihać po 20. put organizira memorijalni odbojkaški turnir Bihać 2023, koji će se održati u subotu 9. decembra ove godine u sportskoj dvorani Luke u Bihaću. O ovom sportskom događaju razgovarat ćemo sa Anelom Ramićem, bivšim odbojkašem u odbojkaškom klubu Bihać. Anel, dobro vam večer i dobrodošli u emisiju. Dobro večer, hvala na poziv. Evo, ostalo je svega 2 dana. Što publika može očekivati od ovog sportskog događaja? Koliko ste ekipa uspjeli okupiti i koliko će se utakmice igrati? Ono što smo uspjeli odraditi u ovom vrlo kratkom periodu, ono što nas posebno raduje, jeste da okupimo i veteranske ekipe i da i ove naše najmlađe igrače koji su budućnost ovog kluba, i imat ćemo tu 2 pionirske ekipe i 2 veteranske ekipe koje će nositi različita imena. Turnir je memorijalnog karaktera, on nas zapravo podsjeća na 7 izuzetnih osoba nekadašnjih vrsnih odbojkaša odbojkaškog kluba Bihać. Jeste, ovo je 20. memorijalni turnir koji organizujemo. Radi se i o jednoj odbojkašici koja je poginula u proteklom ratu i klub će nastojati da zadrži taj kontinuitet. Mi imamo taj kontinuitet već 20 godina. Uvijek smo igrali u septembru. Memorijalni turnir se održava u septembru, krajem septembra ovaj mjeseca, ali smo ove godine odlučili da malo prolongiram, obzirom da se u subotu otvara sportska dvorana Luke, gdje ćemo prvi put i nastupiti kao prva ekipa. Veoma zanimljiva bit će utakmica od Bojkaškog kluba Bihać i veterani od Bojkaški klub Signal. Možda za one koji ne znaju, da podsjetimo da od Bojkaški klub Bihać djeluje već 64 godine, a formiran je davne 1959. godine kao od Bojkaški klub Signal. Jeste, to će biti jako zanimljivo. Mi već jedan duži period i treniramo sa mladim kategorijama, treniramo sa prvom ekipom od Bojkaškog kluba Bihać. Pojavili su se sada i seniori sa 2 ekipe i ono što smo htjeli da uradimo jeste da se ekipe nazivaju po ljudi od Bojkaški klub Signal i od Bojkaški klub Krajina Metal, obzirom da su naši poginuli od Bojkaši igrali za sve te klubove. Tako da će biti jako zanimljivo i da se odmjere snage i sa mladim i sa prvom ekipom. Po vašem mišljenju, koje su možda godine bile najplodonosnije u radu od Bojkaškog kluba Bihać i ko su to bili najslavniji od Bojkaši? Pa, to je vrlo teško reći iz moje perspektive, da ne bi bio subjektivan. Međutim, jedna činjenica koju ne smijemo zaboraviti jeste da je od Bojkaški klub Krajina Metal bio prvoligaš u bivšoj državi i imao jako dobre vrhunske odbojkaše. Druga stvar jeste posljeratna ekipa. Je bila 2 puta prvak Bosne i Hercegovine. Prva međunarodna utakmica na tlu Bosne i Hercegovine je odigrana upravo u dvorani Luke u Bihaću, između odbojkaškog kluba Bihać i odbojkaškog kluba Akademičari Zagreba, gdje smo slavili sa 3-1. I prva utakmica Lige prvaka tadašnjeg Kupa šampiona je odigrana u Bihaću, gdje je igrao odbojkaški klub Bihać i Belgorod iz Bjelorusije. Evo, iako će vjerovatno biti teško ponoviti prijeratne uspjehe, kao što ste rekli, kada je klub bio 2 puta prvak Bosne i Hercegovine, u stvari to je bilo sad odmah poslije, je li tako? Poslije rata, da, oproste. Ipak je hvale vrijedna činjenica da se mnogo radi na animiranju sve više mladih da počinju igrati zapravo odbojku i postanu članovi odbojkaškog kluba Bihać, a to potvrđuje između ostalog i predstojeća utakmica Pionira. Ona dokazuje da imate uspješan rad sa mladima. Pa, rad sa mladima je ono osnov za svaki klub. Mi smo se bazirali na radu sa mladim momcima koji će na kraju i iznositi najveći teret jako brzo i nadamo se da će se vratiti na one stare staze slave našeg kluba, jer obzirom da odbojkaški klub Bihać ima jako, jako dobru reputaciju, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u međunarodnom karakteru. Obzirom da sam ja u svojoj igračkoj karijeri igrao za odbojkaški klub Bosna i Sarajevo, kada smo igrali protiv Bihaća, to je bilo sasvim neka druga priča i igrači su se ponašali puno, puno ozbiljnije i sa puno više respekta. Memorijalni turnir će se igrati u obnovljenoj, rekonstruisanoj sportskoj dvorani Luke, na što se dugo čekalo. Posljednjih godina, gdje i u kakvim uvjetima ste zapravo trenirali?
Pa, treniralo se većinom u školskim dvoranama, treniralo se u tehničkoj dvorani i u školskim dvoranama osnovnih škola. Tako da snalazili smo se na različite načine, međutim, kada ima volje da se trenira, mi smo trenirali, obzirom da smo mi 1995. godine pokrenuli klub, mi smo trenirali isto u školskim dvoranama gdje je pala trećina parketa, gdje je snijeg bio na parketu, nije nam predstavljalo nikakav problem i evo, nadam se da će ovi mladi momci imati sada mogućnost da u jednoj savremenoj dvorani i da treniraju i nastave jedan dobar put. I evo za kraj, kakvi su planovi za narednu godinu? Pa za narednu godinu ćemo pokušati da vidimo da se da prva ekipa igra sa ekipama koje smo mi prije izvali, a to su većinom ekipe iz Bosne i Hercegovine, a i iz inostranstva, koje imaju jedan jako, jako dobar kadar. Evo na kraju da pozovemo naše gledaoce. Dakle, subota, ili tako, 9. decembar, sportska dvorana Luke. Kada zvanično se otvara memorijalni turnir? Otvor je u 14 sati i 30 minuta. Prvo ćemo u 11.30 obići meza Luke naših poginulih članova, a u 14.30 je prva otvor, a u 14.45 počinje prva utakmica gdje će naši otvoriti naši pioniri od Bajkaškog kluba Bihać. Hvala vam lijepo na učešću u emisiji. Hvala vam na pozivu. Jedna muzička numera, onda nastavljamo dalje.